Poštovanje i dobrodošli na kanal Plodovi prirode. Pričamo o jednom vrlo interesantnom i lepom cvetu, sibirski iris. Iris sibirika, poznat kao sibirska perunika ili sibirska zastava, je vrsta iz roda perunika. To je rizumatozna zeljasta višegodišnja biljka iz Evrope i Sibira. Ima dugačke listove nalik travi i visoku stabljiku. Cvetova ima 2 do 5, mogu biti bele boje, zatim ljubičasto plave do plave. Ali su naročito lepi one bele boje kao što je ovde kod nas. Najviše se uzgaja kao ukrasna biljka u umerenim regionima. Iris sibirika se često meša sa iris sanguinea, drugom vrstom azijskog irisa koji ima plave cvetove. Ali iris sanguinea ima nerazgranate stabljike, dok iris sibirika ima razgranate stabljike. Ima puzeći rizom, približno 1 do 1,2 cm u prečniku, formirajući gustu, grudvastu biljku. Listovi su zeleni, nalik travi, koji su rebrasti i ponekad mogu imati ružičastu nijansu u osnovi lista. Mogu da narastu od 20 do 80 cm. Listovi su kraći od cvetnih stabljika. U jesen lišće postaje žuto, a zatim ponovo odumire zimi, da bi se ponovo pojavilo u proleće. Cvetna stabljika je šuplja, vitka, razgranata, naraste do između 50 do 120 cm. Stabljike nose 2 do 5, ali najuobičanije je 3 cveta. Sibirski iris cveta u kasno proleće i rano leto, ali uglavnom između maja i juna. Po precvetavanju, cvet se pretvara u braun lopticu u kojoj se nalazi seme. Cvetovi su prečnika 6 do 7 cm. Ima dva para latica, tri velike latice, spoljne latice, poznate kao pada, i tri unutrašnje, manje latice, ili tepale, poznate kao standardi. Posle precvetavanja, u loptici, semenskoj kapsuli, nalaze se semena. Semena se nalaze u dva reda. Boja semena je tamno-braun, veličine oko 5 mm. Sibirski iris su prvo sakupljali u Sibiru monasi u srednjem veku i uzgajali u manastirima, a kasnije je rasprostranjen širom Evrope, gde danas ima mnogo sorti. O sibirskom irisu prvi je pisao Karl Line 1753. godine. Osim u Evropi i centralnoj Aziji i Sibiru, pa na istoku sve do Bajkalskog jezera, sibirski iris je naturalizovan i u Severnoj Americi. Prirodno stanište sibirskog irisa je u vlažnim šumama, vlažnim livadama, travnjacima ili pašnjacima, močvarama trske, pored jezera i pored potoka. Dobija vlagu od topljenja snega na planinama, plavljenja potoka i natopljenih područja pored njih. Sibirski iris je proglašen ugroženom vrstom u divljini u Češkoj, Mađarskoj i Ukrajini. Proglašen je izumrlim u Slovačkoj. U Poljskoj se takođe smatra ugroženom i retkom vrstom. Sibirski iris ne mrzne i podnosi temperature do minus 20 stepeni Celzijusovih. Voli dobro drenirana tla, voli svetla mesta, ali ne na direktnom suncu. Sve u svemu lagan je za uzgoj i daće vašim cvetnim lejama dozu gracioznosti. Do sledećeg videa, pozdravljaju vas i vole Plodovi prirode.